Zaklada Ana Rukavina i Hrvatska udruga Nogometni sindikat organizirali su upis u Hrvatski registar za sve članove udruge. Upisom u registar mladi nogometaši će postati dobrovoljni darivatelji krvotvornih matičnih stanica. Stižu, ja se nadam da će ih biti dosta jer oni imaju dosta svojih članova, da će biti dosta oni, ali ne trčimo više sa brojem jer smo, evo, 53.000 primakli se. Bitno nam je da obnavljamo registar svake godine sa mladim ljudima koji će biti onda dugo godina članovi u tom registru. Hrvatska udruga Nogometni sindikat od svog osnutka pomaže društvo kroz razne humanitarne projekte i donacije. Danas imamo tu zakladu koja nam je došla u goste i prikupljamo, daruje se krv, prikupljamo matične stanice za registar. Uvijek pokušavamo biti društveno odgovorni da Hrvatska udruga Nogometni sindikat sudjeluje u tim akcijama i maksimalno smo otvoreni prema tome i želimo dati tu svoj neki doprinos. U Hrvatski registar darivatelja krvotvornih matičnih stanica se može upisati svaka zdrava osoba u dobi od 18 do 40 godina. Imamo 9 transfuzijskih centara u Hrvatskoj, točno na našoj stranici, u kojima se može upisati svaki dan, ima točno raspored radnog vremena i svega, a u Zagrebu se može u Petrova 3 isto tako, znači na transfuziju upisati, ispuniti jedan upitnik, ne mora se biti na tašte, daje se jedna mala epruvetica krvi od 6 ml i to je samo da bi se pristupilo kao potencijalni darivatelj, tipiziralo, obradilo i otišlo u svjetski registar. Ako donirane stanice budu podudarne nekome kome bi mogle spasiti život, darivatelja se ponovno kontaktira s upitom da li pristaje biti donator. Svatko od nas se može naći na listi potrebitih. A možda baš jedan donirani uzorak bude taj koji će nekome spasiti život.